Hladi glavu, šok potez Dalile Dragojević nakon nervnog sloma i haosa. Njene cimerke u neverici nisu znale šta da kažu na ovo. Njihovo ponašanje je po mnogima neobjašnjivo. Dalila Dragojević je odlučila da definitivno raskladi svoju glavu u hladnoj vodi u bazenu. Naime, ona je nakon sinoćnjeg pijanstva rešila da se totalno rashladi i nađe mir daleko od Filipa Cara. Mina Vrbaški i Marijana Zonić su se našle pored bazena i prokomentarisale njeno stanje u kojoj je Dalila sinoć dovela sebe. "Jesi li dobila nešto na kraju?" upitala je Marijana Zonić. "Ko?" uzvratila je Dalila pitanje. "Gde ona se ne seća ni kako se zove, a ne da li je dobila nešto," smije se Mina.